Sastankom gradonačelnika Bijeljine Miće Mičića sa čelnim ljudima lokalnog SNSD-a, odluka Saveza za promjene i SDS-a o prekidu saradnje sa SNSD-om pala je u vodu. Iz Srpske demokratske stranke sastanak šefova bijeljinskog SDS-a i SNSD-a nazivaju incidentom u kojem se Mićo Mičić nije najbolje snašao. O svemu što se dogodilo, najavljuje predsjednik SDS-a, razgovarat će sa gradonačelnikom Bijeljine. Imat ćemo priliku da razgovaramo i ja se nadam da u buduće takvih stvari se neće dešavati. Tako da smatram da je ovo jedan trenutak u kome se gospodin Mičić nije snašao na najbolji mogući način, odnosno nije snašao se u toj novonastaloj situaciji. S druge strane, ja moram da primijetim da se radi o jednom incidentu, a koji nema svoju neku specifičnu težinu. Odmah nakon sastanka opozicije u Banja Luci, Mičić je požurio u Bijeljinu na ranije dogovoreni sastanak sa lokalnim SNSD-om. Nakon toga sastanka, Mičić je suprotno izjavi svog stranačkog šefa Vukotegove Darice podvukao da je Milorad Dodik predsjednik svih građana Republike Srpske. Predsjednik Republike Srpske, koji treba da bude predsjednik svih građana Republike Srpske i jeste predsjednik svih građana Republike Srpske, da ne može da kaže u gradovima gdje ni, i opštinama gdje nismo pobjedili, ne može se raditi ni jedan projekat. Mi upravo pričamo o tim projektima i upravo hoćemo da te stvari demantujemo i da ovaj grad ima jednak tretman od strane i viših nivoa vlasti, kako vlade Republike Srpske, tako i Saveta ministara. Mičić je poručio da je sastanak bio zakazan prije odluke Saveza za promjene o nesaradnji sa SNSD-om i da bez obzira na odluku projekti bitni za Bijeljinu ne treba da se zaustave. Poslije svega i dalje ostaje otvoreno pitanje da li u SDS-u postoje struje koje bi radije da sarađuju sa Dodikom i SNSD-om nego sa partnerima iz Saveza za promjene i koliko je takav odnos korektan prema onima koji su na izborima dali glas upravo Savezu za promjene. Predsjednik SDS-a ne očekuje da će to značajnije da utiče na odnose u ovoj političkoj partiji. Ja znam da gospodin Mičić je svjestan da je sezona papaka prošla. Samim tim što imamo priliku da jednog takvog kandidata pobijedi na proteklim lokalnim izborima, to neće zaustaviti ni Srpsku demokratsku stranku, niti će ju usporiti kada je u pitanju odluka koju je doveo Savez za promjene. Funkcioneri kojima je lični interes bio ispred stranačkog stara su boljka Srpske demokratske stranke, sa kojom je velike probleme imao i bivši lider SDS-a Mladen Bosić. Najavljeni razgovor Mičića i Govedarice bi konačno trebalo da razjasni da li je veća podrška pojedinaca u SDS-u Vukoti Govedarici ili su jači lični interesi lokalnih i republičkih zvaničnika.